Njemačka vladajuća koalicija, koju su činili socijaldemokrati, zeleni i liberali, raspala se u trenutku velike nesigurnosti u svijetu, dan nakon ponovnog izbora Donalda Trumpa za predsjednika. Sada se postavlja pitanje šta i kako dalje. S nama je novinarka Deutsche Welle, a Jasmina Roze. Jasmina, zašto se demohrišćanima toliko žuri da se izbori što prije održe? Demohrišćani procenjuju da su blizu povratka na vlast. Njihove stranke CDU i Bavarska CSU sa 33% glasova prema najnovim anketama imaju veću podušku birača nego što su imale tri stranke bivše koalicijone vlade zajedno. Kada bi sutra bili izbori, SPD bi osvojila 16%, a zeleni 12% glasova. FTP možda ne bi ni prešla izborni prag. Zato nestrpljenje kod demohrišćana raste. Oni u principu nemaju kontrolu nad ovim procesom jer Scholz diktira tajming. U njemačkom političkom sistemu koji je unikatan po ovom pitanju, kancelar sam odlučuje kada će tražiti izglasavanje povjerenja. Ali postoji još jedna opcija obuhvaćena članom 67 njemačkog ustava i unesena ustav nakon bolnih iskustava sa Hitlerom i nacionalsocijalizmom krajem 20-ih i početkom 30 godina prošlog vijeka kada su se u Vajmarskoj republici svrgavale vlade i kancelari, češće nego u Italiji, što je uzrokovalo velike krize i nestabilnost. Ta opcija se naziva konstruktivno izglesavanje nepovjerenja. To znači da bi demohrišćani teoretski mogli da preuzmu inicijativu i zatraže izglesavanje nepovjerenja vladi. Preduslov za to je da Bundestag većinom poslanika izabere novog kandidata za kancelara, kancelara dakle Friedricha Merca i zatraži od njemačkog predsjednika Steinmera da otpusti do sadašnjeg kancelara Šolca, što bi Steinmer bio obavezan učiniti. Interesantno je da bi Merz mogao dobiti takvu većinu u Bundestagu, ali vjerovatno s pomoć glasova AFD-a. To bi za njega bilo jako opasno i zato on nikako ne želi da sebe dovede u poziciju da bude izabran glasovima populističke i dijelom desničarsko-ekstremističke stranke kakva je alternativa za Njemačku. I zato sada ova opcija otpada. Većina Njemaca prema istraživanjima javnog mnjenja pozdravlja okončanje semafor koalicije koja je prema njihovom mišljenju odgovoran za raspad vlade odgovornost za kraj Njemačke vladajuće koalicije, najveći dio građana, njih 40%, pripisuje liberalnoj stranci FDP, čiji je šef, bivši ministar financija Kristijan Lindner, kojeg je kancelar smijenio. Tek svaki četvrti ispitanik smatra da krivicu snose zeleni, dok svaki peti Njemac odgovornost za raspad koalicije pripisuje SPD-u, stranci kancelara Šolca. Ono što mnoge plaši je da bi alternativa za njemačku mogla usvojiti 19% glasova na izborima čime bi poslala druga najjača stranka na saveznom nivou. Od početka rada koalicije socijaldemokrata, zelenih i liberala u decembru 2021., AfD je optužuje za neuspjeh na svim političkim područjima i poziva na radikalnu promjenu kursa. Slično Donaldu Trumpu, AFD vodi oštre kampanje protiv ilegalnih migracija i otvorenih granica. Sada poziva na prestanak danjeg na uružavanja i finansijske pomoći Ukrajini, jer, kako kaže jedan od dva predsjednika AFD-a, Tino Krupala, to uništava njemački budžet. Šta je konkretno izazvalo raspad vlade u Njemačkoj? Kancelar Scholz otpustio je ministra financija Lindnera iz liberalne stranke zbog, kako je rekao, nepomirljivih stavova po pitanjima budžeta i ekonomske politike. Njihov spor je imao i snažnu spoljno-političku dimenziju koja je direktno povezana s predsjedničkim izborima u Americi. Scholz je želio zadužiti Njemačku za dodatne milijarde pomoći Ukrajini, što je obrazložio ulaganjem u glasitu bezbjednost, jer očekuje da će Trump kao predsjednik značajno smanjiti ili potpuno obustaviti američku pomoć Kijevu. Zato je tražio od Lidnera da kao ministar financija proglasi jednu vrstu vanrednog stanja kako bi zakonski mogao zaobići ustavom utvrđenu dužničku kočnicu, odnosno propis koji zabranjuje zaduživanje. Gliner u tome nije želio da učestvuje. Nesuglasice su postojale u pogledu plaćanja iznosa na ime solidarnosti prema pokrajinama na istoku zemlje. Ovaj porez je uveden nakon ujedinjenja dvije Njemačke i prije nekoliko godina je 90% građana oslobođeno njegovog plaćanja, izuzev kompanija i onih koji dobro zarađuju. Liberali su to smatrali skrivenim porezom za bogate i tražili da se on ukine, što SPD i Scholz nisu htjeli. Sada je ovo pitanje pred ustavnim sudom, nakon što je grupa poslanika iz FDP-a uložila žalbu. Ali postoji i dublji razlozi za propast vlade. Demokrićani su tri godina optuživali liberale da su odgovorni za odluke koje donosi savezna vlada i imali su od toga koristi. Razočarani birači FDP-a počeli su da daju svoje glasove demokrićanskim strankama. Šef liberala je nakon evropskih i niza pokrajinskih izbora shvatio da na narednim izborima njegova stranka neće preći izborni prag i ući u Bundestag, ako i dalje bude pravio ustupke s SPD-u i zelenima. Predočio je plan mjera privrednog oporavka Njemačke, u kojem se nije obazirao na koalicijone partnere niti na koalicijnu sporezum iz 2021. Tražio je porezko restarećenje za velike kompanije, imajući u vidu da koncerni poput BASF-a i Bayera preseljavaju svoje pogone u inostranstvo, između ostalog i zbog nižih cijena energije. Takvo rastarećenje koncerna za SPD i Zelene nije bilo prihvatljivo. Oni su novac željeli utrošiti kako za klimatske ciljeve, tako i socijalnu sigurnost. U principu je od samog osnivanja koalicijone vlade svima bilo jasno da se radi o svojevrsnom eksperimentu i velikom istorijskom kompromisu, jer SPD i Zeleni s jedne i liberali s druge strane stoje na diametralno suprotnim političkim pozicijama. Kakav scenarijo se očekuje narednih sedmica i mjeseci u Njemačkoj? U Njemačkoj je počela izborna kampanja. Kako se ona bude zahuktavala, tako će rasprava postajati sve žešća. Prije vremeni izbori stavljaju stranke pred velike logističke izazove, ali to je samo jedna strana medalje. Socijaldemokrati se nadaju da bi u dužoj izbornoj kampanji mogli imati koristi od eventualnih grešaka kandidata demohrišćana za kancelara Fririha Merca. Merci ima najveće šanse da zamijeni Šolca na mjestu kancelara i smatra se da je njegova pobjeda sigurna. Velike su šanse da bi on u svoju vladu mogao uzeti liberala Kristijana Lindnera, kojim je bio na vjenčanju i s kojim je prijatelj, i ponovo ga imenovati za ministra financija, pod uslovom da FDP uđe u Bundestag. Do tada kancelari socijaldemokrata Scholz će nastaviti da vlada skupa sa zelenima, ali bez liberala i bez većine u parlamentu. Nastojeće da provede niz hitno potrebnih zakona, među kojima je paket reformi penzionog sistema, povećanje dječijeg doplatka, zakon o sanaciji autoputeva, ali i željezničke mreže i pruga, koja je već počela i ne može da se nastavi bez usvajanja zakona, što stvara veliku nesigurnost kod kompanija koje su uključena u radove na senaciji. Šolc je najavio da će se ponovo kandidovati za kancelara ispred SPD-a. Ali tome su se jučer usprotivila dva socijaldemokratska poslanika koji traže od njega da odustane od kandidature u korist ministra odbrane Borisa Pistoriusa, koji bilježi podršku virača od 57% za razliku od Šolca, za kojeg bi prema aktuelnim anketama glasalo svega 13% virača. Jasmina, hvala.